Predsjednik Međunarodnog mehanizma za krivične sudove, Karmel Agius, zvanično je odbio prijedlog da dokumentaciju sa koje je skinuta oznaka tajnosti stavi na raspolaganje informaciono-dokumentacionom centru koji treba da bude osnovan u Banja Luci po uzoru na već postojeći u Sarajevu. Agius navodi da takvu odluku nije donio zato što ne želi saradnju, već zbog izjava Milorada Kojića koji je dovodio u pitanje presude i kritikovao rad Haškog suda. Rezidualni mehanizam potvrdio je da je temeljan u radu, barem kada je izvukao sva gostovanja izjave iz medija direktora Republičkog centra za istraživanje ratnih zločina i pobrojao gdje je sve negirao presude i etiketirao mehanizam kao politički. To su samo neke od slučajeva koje smo ustanovili prilikom razmatranja potencijalne saradnje u vezi s osnivanjem informativnog centra u Banjoj Luci. Takvi komentari i aktivnosti pokazuju očito nepoštovanje ili neprihvatanje mehanizma. Šta više, oni predstavljaju primjere nastojanja da se potkopaju njegovo nasljeđe i dostignuća. Samo ćemo logički da gledamo ove stvari. Dakle, ako sudija sudskog vijeća u Haškom tribunalu ima pravo da izdvoji mišljenje u odnosu na ostale članove vijeća, zašto bilo ko drugi nema pravo da iznese stručnu analizu i stručni komentar vezano za presude koje je donosio Haški tribunal? Republički centar bio je dobar partner Hagu kada je dostavljao dokazni materijal. Sada kada saradnja treba da bude obostrana, onda ne valja, kaže Kojić, a zasnivati odluke na ličnim odnosima govori i o tome kako su presuđivali. Pa trebam li ja da podržavam presude za koje znam da su nepravedne? Naravno da ne trebam. I smatram da Miodrag Kojić ima pravo na svoj stav. Imamo puno pravo kao stručna institucija da osporavamo presude koje nisu zasnovane činjenicama i dokazima. I ja sam to radio i radit ću kao direktor ove institucije. Ali to ne može da bude razlog zbog čega to partnerstvo, kako oni govore, ne treba da bude dvostrano. Odbijanje saradnje sa Banja Lukom pokazuje da istina, osim onog što su oni utvrdili, Hag ne zanima. Naveli su na tribini u Beogradu posvećenoj novim dokazima o Srebrenici koji su isplivali nakon otvaranja britanskih arhiva. I mi ne mislimo da su deo plana ispala da se pregazi enklava. Znajući sve to, opet su se ponašali kao da ništa od toga ne znaju. Mislim da treba ponoviti milion puta srpskim ušima, njih sve koji su protiv nas istina apsolutno ne zanima. Mi smo za njih mali Rusi, dakle, veliki strateški britanski protivnik. Ovim se u suštini i potvrđuju sve kritike na račun tribunala, kaže Kojić. Navodi da će upoznati vladu Srpske sa sadržajem pisma, nakon čega će se odlučiti o daljim koracima.